došli na njega, uzeše trsko i biše ga po glavi, i kad mu se narugaše, smukoše s njegovog rtača i obukoše ga u kaline njegove, i povedoše da ga razapnu, i izlazeći nađoše čoveka iz Kirine po imenu Simona, i nategaše ga da mu ponese krst, i došaoši na mesto koje se zove Golgota, to jest mesto lobanje, dadoše mu da pije ocat pomešan sa žuči i okusavši nekede da pije, i kad ga razapiše, razdeliše kaline njegove, bafiše kostu, i seđa ko onde te ga čuvaku, i staviše mu iznad glavi krivicu njegovu napisanu, ovo je car judejski, tada raspiše s njim dva razbojnika, jednoga s desni, jednoga sa leva, da dođeš u carstvo svome, i reče mu Isus, zaista, zaista ti kažem, danas ćeš biti sam u raju, ako im se laža kukuljata na njega mašući glavama svoj mi govoreći, ti koji hrabro zvaljujući za tri dana se građuješ, spasi sam sebe, ali se si Boži, sidi za krsta. A tako i prvosveštenici sa književnicima, starešinama i farisejima, podsmevaju kod se govoreći, drug je spasa, a sebe ne može da spasne. Ako je car iz Galile, neka siđe sam s krsta, pa ćemo verovati u njeru. Uzdao se u Boga, neka ga izbavi sad ako mu je po volji. Jer govoraše, ja sam si Boži, i drugome raspeto bez njih. A došavši do Isusa, kada videše da je već umro, ne prebiše mu voljeni, nego jedan od vojnika provode mu rebra koplje, i odmah iziđe krv i voda, i onaj koji je video posvjedočio je, istine to je svjedočanstvo njegovo, i on zna da istinu govori da i vi verujete, jer se ova